Startové prke. 300 metara, žene do 16 godina, druga grupa. Ajmo, ajmo malo podrške da vas čujemo publiko, da vidimo ko će triumfovati. Najbolje vrijeme u ovoj grupi, Nataša Kašiković, 40,77. Tri učesnice, članice Atletskog kluba Bar. Ajmo sad da vidimo tu podršku, da vidimo ko će triumfovati. Jelena Milica, Nataša Petrović, staza 2. Molim vas, kada završite trku, idete do sudija pa do zapisničara. Hvala vam.